Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta obilježava se danas. Generalna skupština UN-a je 2005. godine donijela zvaničnu rezoluciju o obilježavanju Međunarodnog dana sjećanja na žrtve holokausta i kao datum odredila 27. januar, kada su ruske snage oslobodile nacistički logor Auschwitz. I u Republici Srpskoj je ovaj historijski datum obilježen na prigodan način. Svjedočenje o monstruoznom zločinu kao i pouke iz tragične istorije i stradanje Jevreja, Srba i drugih naroda tokom Drugog svjetskog rata, civilizacijski je dug prema žrtvama holokausta. Ovo su danas poručili zvaničnici Republike Srpske koji su položili vijence na spomen obilježju žrtvama Jasenovačkog logora u Banja Luci. Pripremila Branka Veleušić. Dragica Erga Savić, potomak sarajevske jevrejske porodice, danas nastanjena u Bijeljini, nerado i s tugom sjeća se priča svoje majke o stradanju njene porodice za vrijeme ustaške NDH. Jedna sestra sa dvoje djece i sa mužem odvedene su u Jasenovac. I jedna sestra joj je odvedena isto tako sa malim djetetom u Đakovo, gdje je poslije moja neka rođaka koja je bila udata za čovjeka iz Osijeka na neki način uspjela da to dijete izvuče iz tog logora. Predsjednik Republike Srpske Rajko Kuzmanović ocijenio je da je Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta, kojih je i na ovim prostorima bilo mnogo, povod da se još jednom posvjedoče historijske činjenice o monstruoznom genocidu koji su počinili fašisti. Mi ovim činom želimo da još jednom pokažemo da se ne smije i nećemo dozvoliti da se istorija prekraja i da falsifikati postanu istina. Spomenik ispred Narodne skupštine trajno je sjećanje na tragične žrtve jasenovačkih logora smrti, čija je jedina krivica bila u tome što su bili Jevreji, Srbi i Romi, rekao je predsjednik skupštine Igor Radojičić i upozorio. Zlo nikada ne nestaje, ponavlja se, pojavljuje se na različitim mjestima u svijetu, u različitim oblicima i svaki put treba upozoriti na onu humanu ljudsku dimenziju i na sjećanje na sve ono što je bilo loše u našim prošlim vremenima, kako bismo za naša buduća vremena izvukli neku dobru pouku. Uprkos višedecenijskim nastojanjima ne može i ne smije se zaobići činjenica da žrtve zloglasnog logora Jasenovac ni do danas nisu zvanično verifikovane, ističe premijer Srpske Milorad Dodik. Zločine koje su oni počinili ne zastarijevaju. Jednog dana sam uvjeren da će svi oni koji čine zločine prema bilo kome odgovarati i da će istići upravo pravdu. Što se tiče društva, odnosno država, vlast, mislim da je ključno da se urede zakoni koji će omogućiti procesuiranje. Jevrejska zajednica Banja Luka uputila je prijedlog da se 22. april, dan proboja jasenovačkih logoraša, proglasi danom holokausta.